Bože, smiluj mi se, jer u tebi duša moja utočište traži. I u seni tvojih krila utočište tražim, dok nevolje prođu. Vapim Bogu svevišnjemu, Bogu koji mi sve čini, posegnuće sa nebesa, spašće me, prekorit će to koji me gazi. Poslaće Bog milost svoju i vernost svoju. Duša mi je među lavovima, leži među proždrljivcima, potomcima ljudi zuba ko koplja i strele, jezika kao mača oštro. Neka si uzvišen vrh nebesa, Bože, slava tvoja nek je nad svom zemljom. Nozi mojoj spremili su mrežu, duša mi se povila, ispred mene i u junju sami upadoše. Srce mi je voljno, Bože, srce mi je voljno da ti pevam i da ti sviram. Probudi se, biće moje, budite se, Gospode, hvalit ću te među narodima, slavit ću te među tuđincima, jer velika je milost tvoja do nebesa i do oblaka seže vernost tvoja.